Gradsko rukovodstvo sada će više pažnje usmeriti na zaštitu životne sredine. Grad je doneo i program zaštite životne sredine za period od 2016. do 2025. Cilj donošenja ovog dokumenta jeste da se prepoznaju problemi i uskladi delovanja lokalne samouprave, a bit će doneti i akcioni planovi, a sva dokumenta bit će usaglašena sa sektorskom i nacionalnom politikom. Strateški dokument koji smo kao lokalna... koji smo kao lokalna samouprava obavezni da imamo i rađen je na 10 godina. Ovim dokumentom zapravo znam šta bi bilo pitanje, neću pokušavati da vas ubedim da je savršen, sigurno postoji nešto što tu treba revidirati, a sam koncept dokumenta je takav da se na izvestan period rade akcioni planovi kojima bi detaljno bile razmatrane pojedine stavke ili segmenti zavisno od toga kako uprava proceni. Znači, šta je suština plana? Suština je da prepozna probleme koji su vezani za aspekte životne sredine i da uskladi, znači, delovanje lokalne samouprave. Zapravo da napravi jednu politiku, razradi akcione planove za dostizanje ciljeva. Na taj način, pomoću ovog plana, kreira se politika zaštite životne sredine lokalne samouprave, ali naglašavam da ona mora biti usaglašena sa drugim sektorskim politikama na lokalnom nivou, ali i sa odgovarajućim politikama na nacionalnom nivou. Različiti su uzroci zagađenosti vazduha, a promjena pravca duvanja vetrova su samo jedan od tih razloga. Na nedavno održanoj skupštini jednoglasno je usvojeni predlog plana kvaliteta vazduha u radu u narednih 5 godina, a odbornici su istakli da je pogoršan kvalitet vazduha u posljednjih nekoliko godina bez obzira na izgradnju toplane, jer se većina građana greje individualno. Samo prihvatljivom cenom priključka na toplovod i grejanja građani se mogu podstaći da budu korisnici daljinskog sistema grejanja. Jedan od problema je i akumulacija štetnih materija i što na taj način mogu nepovoljno uticati na zdravlje građana, naročito na pojavu karcinoma pluća i hronične opstruktivne bolesti pluća. A prema podacima Saveta za zdravlje, 231 osoba je obolela od karcinoma, a oko 380 od hronične opstruktivne bolesti, a njihovo lečenje je znatno skuplje nego ulaganje u prevenciju. Gradonačelnik je na posljednoj sednici najavio i novi projekat koji će imati za cilj ulaganje u prevenciju i zdrave stilove života.